Hrvatska u Bosnu i Hercegovinu nezakonito u samo dva mjeseca vratila 438 migranata. Jako nevrijeme zahvatilo Istanbul, jedna osoba smrtno stradala. Od iduće godine vlada RS-a na sebe preuzima trošak naknada zaposlenim porodiljama. U prvi razred osnovnih škola u Republici Srpskoj bit će upisano 400 djece manje nego lani. Dobro vam večer, poštovani gledaoci. Prema izvještaju organizacije Border Violence Monitoring, Hrvatska je u Bosnu i Hercegovinu tokom juna i jula nezakonito prebacila 438 migranata. U izvještaju stoji da su ove operacije organizovane i naređene iz samog vrha države. Kada je riječ o BK policiji, dva migranta vraćena su u Crnu Goru. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić prihvatio je poziv predsjednika Srbije Aleksandra Vučića da prisustvuje zvaničnom početku radova na izgradnji autoputa Beograd-Sarajevo. Riječ je o svečanom događaju koji će biti održan 29. augusta, a kojem će prisustovati predsjednik Turske Recep Tayyip Erdoğan. Inače, ugovor za projektovanje i izgradnju autoputa Beograd-Sarajevo potpisan je još u decembru. Izgradnjom autoputa Srbija dobija mogućnost da se poveže s Evropskim koridorom 5, a Bosna i Hercegovina sa koridorima 10 i 11 unutar Srbije, odnosno autoputem Beograd-Šid, kao i saobraćajnicom preko Požege. Pod lupom Poreske uprave Republike Srpske je 270 miliona prometa između rudnika ArcelorMittal iz Prijedora i željeznice u Zenici. Željezare u Zenici zbog transfernih cijena koje su niže od tržišnih, čime se osim utaje poreza umanjuje dobit zajedničkom preduzeću u kojem je 49% kapitala Republike Srpske. U poreskoj kontroli od 2010. do 2012. godine utvrđeno je dodatnih 49 miliona maraka poreza na dobit, na što se ArcelorMittal žalio Republičkom ministarstvu financija. Poreska uprava Republike Srpske okončala je tender za izbor konsultantske kuće za izradu studije transfernih cijena na osnovu koje bi se radile poreske kontrole i utvrdila zakonitost prometa između rudnika i željezare. Jedan od ponuđača je uložio žalbu na izbor najpovoljnijeg ponuđača i postupak je u toku. U međuvremenu, Poreska uprava kontroliše promet metala od 2013. do 2018. godine. Transferne cijene su vezane za povezana lica, dakle ako je osnivač isto lice, smatra se da su to povezana lica i te transakcije su sumnjive. Dakle, to su cijene koje nisu tržišne i van dohvata ruke i to je osnov da se utvrđuju te cijene kao osnov za utvrđivanje dodatni obaveza po osnovu poreza na dobit. Poreska uprava, kao što sam rekao, je utvrdila već taj iznos od 49 miliona sa pripadajućim kamatom u prvoj kontroli, u drugoj je to niži nešto iznos bio, međutim ta rješenja nisu konačna. U ArcelorMittalu ne priznaju nalaze poreskih inspektora i tvrde da je poslovanje transparentno, u skladu s pozitivnom legislativom i međunarodnim standardima. Nadležni u Mittalu nisu željeli pred kameru, već su iz odjela za komunikacije pismeno odgovorili. Naša pozicija u vezi sa transfernim cijenama detaljno je pregledana, analizirana i odobrena od strane vodećih svjetskih nezavisnih institucija iz ove oblasti. Nastavljamo u potpunosti da sarađujemo sa vlastima i uvjereni smo da će svaka nova analiza transfernih cijena, urađena od strane kvalifikovane i nezavisne revizorske kuće, potvrditi zakonitost našeg poslovanja. Dok glavni i odgovorni urednik kapitala Siniša Vukelić pita zašto su veliki igrači amnestirani od redovnih kontrola i zašto im se tolerišu ovakva ponašanja na tržištu, ekonomista Damir Miljević ne isključuje mogućnost da je bilo malverzacija, ali napominje da je teško porediti tržišne cijene sa transfernim zbog nepostojanja tržišta za ovakve sirovine u Bosni i Hercegovini. Šta su svih ovih godina radili istražni organi Poreski i Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine, ali i Uprava za indirektno oporezivanje? Zašto nisu kontrolisali, zašto sada kontrolišemo period od 4 ili 5 godina dok se to dešavalo, a poreske kontrole su u nekim malim ili srednjim preduzećima maltene na kvartalnom nivou? Neophodno je dokazati da je bilo nerealnog iskazivanja transfernih cijena i studija bi to
to trebala da pokaže. Prošla studija koju je radila Poreska uprava Republike Srpske po tom osnovu je pala na sudu iz proceduralnih razloga, jer oni koji su radili studiju nisu bili ovlašteni. Kancelarija za razmatranje žalbi BiH ima rok od mjesec dana da se izjasni o žalbi ponuđača. Rok za izradu studije nakon potpisivanja ugovora sa najpovoljnijim ponuđačem je 45 dana, koja se dostavlja Mitalu na izjašnjavanje. Nakon toga će se konačno utvrditi je li 270 miliona maraka prometovano po zakonu ili je posredi utaja poreza i dobiti. Od iduće godine vlada RS-a na sebe u cijelosti preuzima trošak naknada za vrijeme porodiljskog bolovanja zaposlenih lica. Planiranom izmjenom regulative želi se unaprijediti sistem dječje zaštite. Prvenstveno njegov pronatalitetni karakter stimulisanjem rađanja djece i jačanjem podrške poslodavcima putem oslobađanja troškova za isplatu naknada plata porodiljama. Od naredne godine Fond za dječju zaštitu će snositi 100% iznosa bruto plate za porodilje. Namjeravaju se rasteretiti privrednici, a žene, naročite one zaposlene u privatnom sektoru, poslaći na rađanje. Te žene bi imale određenu sigurnost u smislu onog obaveza vraćanja na posao i svega onih prava koja ih sleduju, a i poslodavci bi mogli lakše da tako kažem prebrode taj period, jer moramo biti svjesni da u tom trenutku oni moraju da nađu osobu na zamjeni koji moraju opet dati identičnu platu za isto radno mjesto, tako da na neki način gledamo da pomognemo objema i porodiljama i poslodavcima. Refundacija porodiljskog odsustva u bruto iznosu je dugogodišnji zahtjev poslovne zajednice i u svakom slučaju radi se o efektu od nekih između 10 i 20 miliona na poslovne subjekte u Republici Srpskoj. Iako je za njih došla prekasno, Udruženje 4+, koje okuplja porodice sa četvoro i više djece, pozdravilo je odluku vlade da porodiljama refundira platu u bruto iznosu tokom trudničkog bolovanja. Smatraju da će dobiti nove članove. U budućnost neće majke morati strijepiti hoće li smjeti zatrudniti ili ne, da li smiju roditi ili ne, da imaju neku sigurnost da će dobiti tu platu, da neće ostati bez posla i tako dalje. Tako da podržavamo tu mjeru. Stručnjaci godinama ukazuju na izrazito nepovoljna demografska kretanja u Republici Srpskoj i izostanak sistemskog rješavanja ovog pitanja, kojim se, kako kažu, do sada niko nije ozbiljno bavio. Sumnjaju da pojedinačne ad hoc mjere mogu dati željene efekte. U Republici Srpskoj prirodni priraštaj je svake godine sve niži. Dakle, mi govorimo o konstantnom padu broja živorođenih i u budućnosti, ukoliko ne bude organizovane planske akcije od strane organa vlasti na svim nivoima, mi ćemo i dalje imati sve lošiju i lošiju poziciju. Vlasti u Republici Srpskoj su izgleda konačno shvatile ono na što demografi duže vrijeme upozoravaju, da problem negativnog prirodnog priraštaja može imati dalekosežne i katastrofalne posljedice. Nešto se počelo preduzimati. Kako bi se popravila loša demografska slika, osim naknada porodiljama, Republika Srpska će uskoro po prvi put dobiti i zakon o liječenju neplodnosti postupcima biomedicinski potpomognutom oplodnjom. U nastavku dnevnika objavljujemo. U Višegradu održan tradicionalni dječji festival Licidersko srce. U okviru Sarajevo film festivala otvorena izložba fotografija Brigitte Lacombe. Prije ovih vijesti iz svijeta, otkako Indija početkom ovog mjeseca ukinula specijalni status Kašmira, tenzije na toj teritoriji se ne smiruju. Indija je sve svoje vojne snage stavila na najviši stepen pripravnosti zbog, kako tvrde, mogućih napada terorističkih grupa koje podržava Pakistan. Zbog ozbiljnosti situacije u Kašmiru, na zahtjev Kine i Pakistana, iza zatvorenih vrata je zasjedao i Savjet bezbjednosti UN-a. Glas ljudi iz okupiranog Kašmira čuo se na najvišem diplomatskom forumu u svijetu. Nisu sami. Njihova patnja i posljedice okupacije čule su se u Vijeću sigurnosti. Činjenica da se ovaj sastanak održava svjedoči da je riječ o sporu čije razmjere međunarodna zajednica shvata. Pojedini ljudi ovdje pokušavaju projicirati alarmantnu sliku o situaciji, što je daleko od istine. Za nas je zabrinjavajuće da je jedna država koristi ekstremističku ideologiju i širi nasilje u Indiji. Izraelski borbeni avioni izveli su dva vazdušna napada na pojas Gaze nakon raketne paljbe sa palestinske teritorije. Iz izraelske vojske su naveli da su ciljevi napada bile dvije strukture koje pripadaju palestinskoj grupi Hamas, koja vlada blokiranom enklavom.
Za sada nema izvještaja o stradalima. Juče su stotine Palestinaca protestovale blizu bezbjednosne zone između pojasa Gaze i Izraela protiv izraelske blokade koja traje 12 godina. Od marta prošle godine, kada su počeli protesti u pojasu Gaze, više od 270 Palestinaca je ubijeno, a na hiljade je ranjeno. Obilna kiša pogodila je turski grad Istanbul, poplavila je ulice i podrume i poremetila željeznički saobraćaj. Najmanje jedna osoba je stradala. Televizija Habertürk navodi da je kiša poplavila istorijsku jezgru i Grand Bazar, kompleks natkrivenih uličica sa brojnim prodavnicama. Vlasti su obustavile trajektni saobraćaj preko Bosfora, a ukinute su i neke tramvajske linije. Peta generacija ultrabrze širokopojasne mreže 5G brzine više od 1 gigabajta u sekundi prezentovana je u sklopu Sarajevo Film Festivala. Ova mreža bi trebala smanjiti kašnjenje potrošnju energije i cijene za krajnje korisnike, te će omogućiti gigabitne brzine na cijelom području Bosne i Hercegovine, a što je osnovni preduslov za smanjivanje digitalnog jaza između urbanih i ruralnih sredina, ističu predstavnici BH Telekoma. Inače, kompanija BH Telekom dobijanjem licence za 4G započela je provođenje projekta 4G+. Mi smo na preskonferenciji prethodnoj najavili da ćemo u okviru Sarajevo Film Festivala predstaviti 5G tehnologiju, mogućnosti, iskustva koje 5G tehnologija kao sastavni dio industrijske revolucije 4.0 nudi. Naravno, uz saradnju sa svjetskim tehnološkim liderima, našim partnerima, kompanijama Huawei, Ericsson i Samsung. Što se tiče same fiksne mreže, tu trenutno također, mada to nije medijski eksponirano ranije, uradili smo zamjenu infrastrukture koja omogućava za preko 50.000 korisnika brzine i do 1 gigabit u sekundi. Sve to nam je otvorilo vrata za ovu prezentaciju mogućnosti 5G mreže za što je BH Telekom tehnološki spreman. Uvođenje namjenskih noćnih autobuskih linija povodom različitih večernjih manifestacija u Tuzli može smanjiti broj i karakter saobraćajnih nesreća. Ukazala je to nedavno objavljena jedna od inicijativa. Ideja polazi od ličnog zapažanja po kojem se veći broj saobraćajnih nesreća događa na 4 opterećena pravca iz Tuzle ka obližnjim mjestima, noću i zbog vožnje uz nedozvoljene količine alkohola. Po toj inicijativi iz Tuzle, gdje se ljeti održava veći broj manifestacija za mlade, treba uvesti autobuski prevoz nakon 22 sata. Jednostavno polazim sa činjenicom da u tim relacijama treba naći ekonomsku računicu, sufinansira samo te linije i na kraju krajeva razgovarati sa gradskim prevoznicima da li bi to prihvatili. O čemu se radi? Radi se o tome što bi to znači bile linije koje bi trebalo da vode jedna u 11 sati iz Tuzle, jedna u 12 sati iz Tuzle. U dvije prevozničke firme čuli smo da jedva izlaze na kraj sa postojećim linijama, uz ostalo jer sve teže nalaze vozače. Kako svaka ideja vrijedi bar toliko da se o njoj ozbiljno razmisli, u Privrednoj komori ukazuju na problem cijene noćnog rada i ukupnih mogućnosti voznog parka. Postoji mogućnost, znači, nekakve saradnje sa organizatorom tih događaja i sa javnim gradskim prevozom, odnosno sa prevoznicima, u smislu organizovanja nekakvih pravaca koji će u tom momentu dovesti ljude na taj događaj i po završetku tog događaja vratiti. Sav javni linijski saobraćaj u Tuzlanskom kantonu je privatni, u čemu opštinski i kantonalni organi nemaju nikakve naredbodavne mogućnosti, niti ih mogu sufinansirati. Sve je u domenu želja i ekonomskog interesa. Postoji zakon o komunalnim djelatnostima gdje općine mogu osnovati komunalno društvo koje će se baviti javnim prevozom i onda oni mogu tada da, kažemo, narede nove neke polaske ili povratke ili da subvencioniraju neku liniju. Policija nema nikakvih analitičkih saznanja koja upućuju na direktnu uzročno-posljedničnu vezu broja, vrste i karaktera saobraćajnih nesreća sa brojem autobuskih linija u noćnim satima. Prema podacima koje smo dobili, učestalost nesreća jedino je vezana za intenzitet saobraćaja i to u urbanim sredinama.
Ministarstvo obrazovanja, nauke i mladih kantona Sarajevo objavilo je javni poziv za prijavu privatnih predškolskih ustanova za prijem djece sa liste čekanja javne ustanove Djeca Sarajeva. U pozivu je između ostalog naglašeno da pravo prijave na javni poziv imaju predškolske ustanove koje su upisane u registar ministarstva i da ispunjavaju uslove za rad propisane Zakonom o predškolskom odgoju i obrazovanju. Rok za prijavu ističe 19. augusta. Inače, na listama čekanja trenutno se nalazi 682 djece. Povešće se računa i o djeci sa područja na kojima zbog popunjenosti grupa javna ustanova Djeca Sarajeva nije objavila javni poziv za prijem djece, među kojima je vrtić u Lužanima. U Republici Srpskoj sve je spremno za početak nove školske godine koja zvanično počinje 2. septembra. Ove godine u prvi razred osnovnih škola biće upisano 9300 djece, 400 manje nego lani, poručila je ministarka prosvete i kulture Republike Srpske Natalija Trivić. Istakla je da zbog manjeg broja učenika niko od zaposlenih nastavnika neće ostati bez posla. Za rekonstrukciju i adaptaciju školskih objekata obezbjeđeno je oko 9,2 miliona konvertibilnih maraka. Prva grupa hadžija vratila se sa hodočašća u Medini. Očekuje se da do srijede u Bosnu i Hercegovinu doputuje svih 1600 vjernika koji su ove godine obavili petu islamsku dužnost hadž. Hadžije su na Sarajevskom aerodromu dočekali brojni članovi njihovih porodica. Sve hadžije su, kako je rečeno, dobrog zdravstvenog stanja. U Višegradu je održan festival folklora Licidersko srce, na kome su nastupili učesnici iz Njemačke, Češke, Ukrajine, Gruzije i društva iz Višegrada. Tradicionalni međunarodni dječji festival folklora Licidersko srce održan je večeras u Višegradu, a tokom manifestacije održane su folklorne radionice i svečani defile učesnika. Ovdje uživamo, ljudi su veoma gostoprimljivi i mjesto je divno. U cilju očuvanja narodne baštine predstavili su se i domaćini dva kulturno-umjetnička društva, Kralj Petar I, Ujedinitelj i Bikavac. Svi ansambli koji učestvuju u današnjem programu će biti u prilici da nauče igre iz zemalja gosti u našem gradu. Dječjem međunarodnom festivalu folklora prisustvovale su zvanice iz kulturnog i društvenog života, te gosti, među kojima su direktor predstavništva Republike Srpske u Srbiji, Mlađan Cicović, i ministar za evropske integracije i međunarodnu saradnju Republike Srpske, Zlatan Klokić. Veoma je značajno da se 8. put već u Višegradu održava međunarodni festival Licidersko srce. Ono što sa ovog festivala šaljemo jednu poruku jeste prije svega da djeca koja učestvuju na ovom festivalu se druže, da šire poznanstva, da razmjenjuju kontakte i da budu ambasadori Republike Srpske u svijetu, da prenose sva ona lepe uspomene. Učesnici festivala su prodefilovali ulicama Višegrada od Starog mosta do Andrićgrada. Drugi festivalski dan obilježile su brojne projekcije na 12 festivalskih lokacija, a grad nastavlja živjeti nezaboravnu filmsku atmosferu. Najznačajniji program festivala, takmičarski program za igrani film, večeras je na crveni tepih doveo zvijezde najnovijih uspješnih ostvarenja gruzijske i turske kinematografije. Ekipa filma A onda smo plesali bila je u fokusu pažnje publike i medija na crvenom tepihu druge festivalske noći. Regionalnom premijerom filma švedskog reditelja gruzijskog porijekla Levana Akina u Narodnom pozorištu nastavljen je takmičarski program za igrani film. Levanov treći igrani film svjetsku premijeru imao je na ovogodišnjem filmskom festivalu u Kanu i prvi je njegov film snimljen na gruzijskom jeziku. Ja sam zapravo porijeklom iz Gruzije i 2014. je bila Pride parada u Gruziji i kontrademonstratori su napali tu paradu. To je bila prva Pride parada, parada ponosa tamo. Slike su bile brutalne što se tiče tog napada i zbog tog incidenta sam pomislio da trebam uraditi nešto o toj temi u Gruziji. Nakon prve pres projekcije u Narodnom pozorištu publika je ovacijama pozdravila filmsku ekipu, a odlične reakcije filmske kritike i publike film je zabilježio i u Kanu, ali u Gruziji još uvijek nije imao premijeru. Publika kroz različite zemlje je dosta različita. Zadnji put smo radili
prikazivanje u Izraelu i tamo je bilo potpuno drugačije. A ovdje su ljudi bili drugačije i zaista mi se to svidjelo jer su mi pokazali da su zaista bili tu u momentu, da su bili fokusirani na film. Ekipa turskog filma Mutavac prodefilovala je crvenim tepihom na drugoj večernjoj gala projekciji u Narodnom pozorištu u okviru programa Takmičarski program Igrani film van konkurencije. U glavni grad stigla je i slavna francuska glumica Isabelle Huppert, koja je posjetila izložbu fotografkinje Brigitte Lacombe u umjetničkoj galeriji BiH. I Huppert će počasno Srce Sarajeva za izuzetan doprinos filmskoj umjetnosti biti uručeno prije projekcije filma Jadnici u nedjelju u ljetnom kinu Open Air. Toliko u Dnevniku, želimo vam mirnu i laku noć.